kaže, Kurejšije nisu imali dovoljno imetka da završe Kaabu. Mogle su Kurejšije uzeti imetak koji nije halal. Kamatni imetak bi im svako dao da završe Kaabu. Ali nisu to htjeli. Pa je neispravno, što se često dešava po zapadu, nerijetko se dešava muslimanima općenito, da kupe džamiju, naprave džamiju i time se posluže, tom prilikom se posluže kamatnim kreditom. Uz opravdanje da moraju nešto ostaviti svojim potomcima i radi Allaha se napravi džamiju. Lijepo. Nije ti odličan. Međutim, put do realizacije tog, te zamisli je neispravan. Jer uzvišeni Allah ne traži od tebe da mu se približiš nečim što je zabranio. Pa je ovaj uzimanje kamatnog kredita radi džamije, radi Allahove kuće neispravan. Ti možeš iznajmiti prostoriju, u njoj možeš klanjati, obaviti džume, izvoditi se svoje aktivnosti i nakon toga ostaje pitanje iznajmljivanja. A to je halal bez razilaženja među učenjacima. Dok uzimanje, znači, kamate u te svrhe je zabranjeno, uzvišeni Allah tako nešto neće prihvatiti. I to se ne može računati dobrim dijelom, ni u kom slučaju. Jer je pogrešan put, a sredstvo do halala mora biti isto tako halal. Sredstvo do halala mora biti halal. Mi plaćamo džamiju, stalno plaćamo kiriju i na kraju opet nije naša džamija. Ostane opet nečiji vlasništvo. To je čisto materijalni pogled. Šta dobivaš, šta gubiš. Prvi pogled treba da bude da sačuvaš svoju vjeru i da se držiš onoga što uzvišeni Allah naredi, on se zabranio. Da ne činiš ono što je zabranio. A to, hoćeš dobiti, hoćeš izgubiti, to apsolutno nije bitno. Čovjek za sve plaća. I doktor plati, i lekar platiš uslugu, i to je usluga. Kaže, ja sam bacio pare. Nisi bacio, ti si dobio uslugu. Može čovjek tako reći, autobusom se vozi do Bihaća i kaže, ja sam bacio pare. Nisi bacio, ti si dobio uslugu. Tako si vamo dobio uslugu, stanovao si. Bio si u džami, boravio si. Nisi bacio pare. To je usluga. A to što ne možeš imati, sve zašto da plaćaš usluge. I avionom ideš, jel tako, putuješ pa ne možeš imati svoj vlastiti avion. Nego platiš, znači, uslugu. Pa plaćanje usluge nije problematično.